Crkvo Bogova, mi
episkopa našeg Arsenija sa sveštenim monaškim klir crkve i napomene Gospod Bogu carstvo svome, svakda sada i u vekove vekova. Nastojatelja ove svete obitelji, visokopreponog oca našega Serafima i svoj bratstvo i sestrinstvo njegovu Hristu, da pomene Gospod Bogu carstvo svome, svakda sada i u vek i u vekove vekova. Sve putnike, bolesnike, pačenike, zarobljenike, one koji su postradali na brniku veru tečerstva, bolesne sluge Božje, mnogostradalnu decu Konstantina, Nikolu, Nikolu, Jovana, Mariju, Anastasiju, Antonija i sve za koje se molimo da pomene Gospod Bog u carstvu svome svakda sada i uvek i u vekove vekova. Stradali narod naš srpski na Kosovu i Metohiji, otadžbini rasijanju, mnogostradali narod pravoslavni u Ukrajini, na Bliskom i Srednjem istoku Africi, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, svakda, sada i uvek, i u vekove vekova. Duše, preminuli slugu Božih ove svete obitelji, Sinđela Timoteja, igumana Gatanjela, igumana Ilariona, igumana Ventijana, Romnaha Savu, Romnaha Nile, Romnaha Antonija, Romnaha Varnavu, Romnaha Nikanora, Igumaniju Miodoru, Igumaniju Dariju, Igumaniju Mitrodoru, Igumaniju Minodoru, Igumaniju Minodoru, Igumaniju Jelinu, Monahinu Teplu, Monahinu Mariju, Martu i Angelinu, Juliju, Monahinju Anu i Olimpijadu i sve koji počuju ovde, da pomene Gospod Bogu carstvo svome svakda sada i uvek i uvek i uvek. Pa si sve pravoslavni Hrišćane, da pomene Gospod Bogu carstvo svome,